Drugo mesto za najoriginalniji projekat dobio konkurenciju iz 189 televizijskih ostvarenja pristiglih na festivala Evropske asocijacije regionalnih televizija iz čak 23 zemlje. U filmu Zvezdana prašina Vladimir Perović, urednik, scenarista i reditelj, priča o izuzetnom dečaku Aleksandru koji je oboleo od spinalne mišićne distrofije. Nažalost, zbog neizlečive bolesti Aleksandar nije doživeo premijeru tog filma. Inače, u saopštenju međunarodnog žirija navodi se da je Perovićeva reportaža o dečaku ispričana na specijalan način, jer je kamera u reportaži imala ulogu dečakovog prijatelja. Dodeljene su i nagrade u drugim kategorijama, kao što je istraživačko novinarstvo, izveštavanje o manjinama, dokumentarni filmovi i u drugim kategorijama. Inače, u Malmeu je u toku 30. Cirkomova konferencija koja traje do 19. maja, a posvećena je relevantnosti i odgovornosti regionalnih medija.